Pa jeste, evo, kao što ste rekli, produžio sam ugovor na još godinu dana i mogu reći da sam veoma sretan i zadovoljan što ću biti još i ovu sezonu u svom klubu. Pa da, evo, jučer smo počeli pripreme, nadam se da će ići sve svojim tokom i da će proći sa što manje ozljeda i da ćemo spremni ući u nastavak prvenstva i u evropska takmičenja. Pa ambicije kluba su jasne, to nije ništa novo, idemo i ove sezone na duplu krunu i da doguramo što više u Evropi. Pa jeste, evo, došlo je dosta novih igrača, dosta je i otišlo. I ovi igrači što su otišli imali su svoju kvalitetu, ali naravno i ovi momci što su došli imaju svoje kvalitete i naravno da će doprinijeti svojim kvalitetama i našoj igri.